Tokom poslednjih kišnih dana poljoprivredna stručna služba u Zrenjaninu zabeležila je na mernim tačkama na području Srednjeg Banata različitu količinu padavina. Prema rečima Snežane Parđenović, količina padavina kretala se između 25 i 90 litara po kvadratnom metru, a najviše kiše zabeleženo je na području Banatskog Karađorđeva gde je palo 140 mm vodenog taloga po kvadratnom metru. Kiša je dobrodošla u kopavinama koje se sada nalaze u dobroj kondiciji, ali sa druge strane velika količina vlage može podstaći i razvoj bolesti kao što je fuzarijum zrna, rekla je Parađenović. Preporuku da se radi tretman fuzarioze klasa dali smo 9. za proizvođače iz prve polovine roka setve, prve polovine oktobra meseca, a 14. maja za proizvođače koji su imali nešto kasnije rokove. Nadamo se da su proizvođači ispoštovali ovu preporuku, jer upravo evo ovaj sad kišni period će uticati na manifestaciju simptoma koja će početi, da kažemo, od kasnije mlečne zrelosti da se javi. Takođe, prilikom sugestije za fungicidni tretman, preporučili smo i primjenu insekticida za vaši i tripse, čija, da kažemo, sad frekvencija dolazi sve više do izražaja, tako da u ovoj zadnjoj nedelji pregleda konstatujemo na usevima veću brojnost vaši nego prošle nedelje. Ta tendencija porasta vaši će se nastaviti. Za proizvođače koji su obavili fungicidni tretman, a bez dodavanja insekticida, još uvek nije kasno, jer vaši prave najveće štete upravo u fazi mlečne zrelosti kad sisaju zrna u klasu, tako da tu mogu i da uđu naknadno, znači za suzbijanje tih vaših, ukoliko je to, da kažemo, ekonomski isplativo njima, jer to je sad razvojen tretman. Što se tiče useva povrća, u sledećem periodu možemo očekivati jer smo imali idealne uslove za razvoj bolesti tipa plamenjača, plamenjača luka, krompira, čak na vinovoj lozi, znači sve useve koje zahvataju bolesti tipa plamenjača u sledećem periodu treba intenzivno zaštititi. Što se tiče voćarskih zasada, kontinuirana zaštita od čađave krastavosti plodova, znači mora da bude deponovana, pogotovo je sad važno dodati sistemične preparate koji imaju retroaktivno delovanje, odnosno i kurativno, eradikativno, znači leče eventualnu infekciju, pošto smo već konstatovali u vašim prethodnim emisijama, smo i rekli da je došlo do probijanja infekcije, već imamo, znači, manifestaciju na lišću od čađave krastavosti, tako da su ti voćnjaci jabuke posebno ugroženi. Takođe se odnosi na koštičeve voćne vrste gde je došlo do idealnih uslova za razvoj bolesti šup plikavosti liste i krastavosti plodova, prvenstveno mislimo na kajsiju, a što se tiče višnje koja prednjači najviše u fazama, znači ona je na početku i sredina obojavanja, već tu je preporuka da se uradi tretman i za moniliju ploda, takođe i late ragoletis cerasti trešnje muve koju pratimo, znači nemamo neku veliku brojnost, ali kontinuirane ulove imamo svakako, doći će u sledećem periodu do polaganja jaja i ubušenja ovog insekta u plod, tako da sugestije proizvođačima višnje da pored tretmana za zaštitu od monilije ploda urade insekticid u cilju sprečavanja šteta od trešnjine muve. Plamenjača pojedinih vrsta povrća javlja se pri visokoj vlažnosti vazduha, a sa donje strane lista stvara se beličasta prevlaka koja predstavlja organe za reprodukciju gljive. Obolelo tkivo odumire, postaje mrko i vrlo brzo se suši. Ukoliko se pojave simptomi bolesti, treba upotrebiti sistemične fungicide sa kojima se zaustavlja širenje infekcije i obezbeđuje trajnija zaštita. Primjena sistemičnih fungicida ne preporučuje se više od dva puta.